jedan od najpoznatijih na svetu, gudački kvartet Balanesku iz Londona. Mala dvorana centra Sava, 29. aprila u 20 časova. Na programu su ekskluzivne obrade grupe Kraftwerk i nove kompozicije Michaela Najmana, Gavina Briersa, Aleksandra Balanescua i drugih. U maloj dvorani centra Sava, 29. aprila u 20 časova očekuje vas neponovljiv doživljaj sa gudačkim kvartetom Balanescu.